Zbog trenutne situacije na teritoriji cele Srbije, do daljnjeg se odlaže 58. veslačka regata Vojvodina Open, koji je trebao da se održi ovog vikenda na Paliću. O novom terminu za održavanje ove regate odlučit će predstavnici Veslačkog saveza Srbije i Veslačkog saveza Vojvodine kada se za to stvore uslovi. Veslačkom klubu Palić kao domaćinu izuzetno je žao što se takmičenje odložilo, ali sa druge strane svesni su i situacije vezano za virusom korona. Gradski savez za sport sve više je aktivan. Na 12. sportsko-rekreativnim susretima regija Srem, Banat i Bačka održanom u Novom Bečeju ostvareni su očekivani rezultati. Treba još dodati da Ljubomir Obradović postavlja na novu funkciju koju će obavljati u narednom periodu, što je svakako velika čast kako za njega, tako i naš grad. Na nivou pokrajine u našem olimpijskom pokretu izabran sam, što mi je izuzetno velika čast, a kažem čast i za naš grad i za naše društvo, sport za sve i regionalno društvo, za komesara za takmičenje, tako da naredne 4 godine je to neka osnovna delatnost gde ću dati doprinos, kažem, Vojvodini. I dalje koliko možemo, imamo, kažem, aktivnosti, znači imamo i takmičenja koliko možemo. Zbog trenutne situacije ne zna se šta će biti i da li će moći da se održe takmičenja koja su planirana do kraja godine. Subotica može da bude ponosna na sve one koji rado učestvuju u programu sportsko-rekreativnih susreta. Zadnjih 8 godina ubedljivo smo najbolji u Vojvodini, kako po masovnosti, tako i po rezultatima. To se tiče nas, trebalo bi da imamo kupu Vojvodine, gde učestvuju takmičari iz cele Vojvodine i sa nekih 70 i nešto opština, gde kažemo i gradove računamo u tome. Nažalost, kažem, nismo svoja regionalna takmičenja završili baš zbog ove situacije koja je ovde, ali ekipe, kažem, imamo. Nismo sigurni da će se održati. Kako se ova situacija usložnjava, vidjet ćemo, kažem. Uglavnom, volje ima, želje ima za druženjem, za rezultatima.